Poštovani građani Rožaja, uvaženi gosti, dame i gospodo, želim prije svega da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime nevladinog udruženja Olakšajmo život djeci sa posebnim potrebama u Rožajama. U Rožajama postoji ovo nevladino udruženje Olakšajmo život djeci sa posebnim potrebama koje je osnovano 2004. godine i za taj period odrađujemo brojne projekte koji su imali za cilj unapređenje položaja i prava za djecu sa smetnjama u razvoju. I kroz te projekte djeci je obezbijeđena stručna pomoć i podrška i nekim projektima je za njih i njihove porodice obezbijeđeno ljetovanje na moru u više navrata. Iz priloženog je jasno da postoji potreba za otvaranjem socijalnog servisa u Rožajama, kakvi već postoje u Crnoj Gori. Naime, riječ je o dnevnom centru za djecu sa smetnjama u razvoju. Otvaranjem ovog servisa utiče da djeca iz naše opštine imaju pravo, kao i ostala djeca iz drugih opština, da tokom dana borave sa svojim vršnjacima, dobijaju nadzor, njegu i sve potrebne tretmane. Uvaženi predsjedniče gospodine Vujanoviću, uvjerena sam da ćete i dalje biti naš predsjednik i da će naša opština u Rožajama imati dnevni centar uz vašu podršku i financijski podržati drugi dom ove djece sa smetnjama u razvoju. Zbog toga pozivam građane Rožaja da podrže predsjedničkog kandidata gospodina Filipa Vujanovića. Srećno!